Niz prezentacija o hvarskoj kulturi i vinima nastavila se u elegantnom hotelu i restoranu Le Clarissa. Ovaj je dvorac izgrađen u 16. stoljeću na hridi iznad Tirenskog mora. Pokazalo se uspješnim putovanje koje su osmislile predsjednica udruge hvarskih vinara Ivana Krstulović-Carić i Ines Šprem, ataše za kulturu Hrvatskog veleposlanstva u Rimu. I ovu prezentaciju vina pratili su somelijeri i vrhunski vinski stručnjaci. Sto assaggiando questo vino croato che è veramente stupendo e quindi ho deciso di venire in Croazia il prossimo anno per fare una bellissima vacanza. Viva la Croazia, viva le croate che sono bellissime. Te večeri hvarski vinar Ivo Carić bio glavni šef u kuhinji, a pripremala se dalmatinsko-kalabreška večera i uživalo u vrhunskim hvarskim vinima. Na meniju su se tako našle slane srdele, divlje zeje, bakalar na bijelo i crni rižoto, te hvarske slastice, cviti i paprenjaci. Ja bih rekla da je hrana i vino ono što je uvijek spajalo Italiju i Hrvatsku, da li direktno, da li indirektno, a to znači kroz turizam gdje su Talijani u vrhu po broju noćenja u Hrvatskoj. Ajde, živjeli!